Inženjer Saša Pešić, novi pomoćnik gradonačelnika Vranja, zvanično četvrti po redu. On je na ovu funkciju stigao posle smene Aleksandra Stojkovića iz Jedinstvene Srbije. Pešić je pomoćnik za sektor prirodni resursi i obnovljivi izvori energije, ruralni razvoj i seoske mesne zajednice. Pešić je inženjer šumarstva, rođen je 1971. godine u Vranju, gdje je završio osnovnu i srednju školu, diplomirao je na Višotehničkoj tehnološkoj školi takođe u Vranju. Od 1996. godine do danas radio u Simpu, na mestu šefa sektora kvaliteta. Oženjen je i otac dvoje dece. Odbor za ljudska prava u Vranju saopštio je da će danas u zgradi Vlade Srbije biti potpisan ugovor za realizaciju projekta građevinski radovi na objektu Sigurne kuće Vranje. Ugovor će potpisati predstavnici ovog odbora, čiji je projekat u okviru programa SOS telefona, podržan na javnom konkursu Ministarstva građevinarstva i koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost. Projekat je jedan od 10 podržanih u Srbiji i omogući će sređivanje zgrade i dvorišta regionalne sigurne kuće koja je dostupna ženama i deci žrtvama nasilja. Partneri u realizaciji projekta su grad Vranje, opština Vladičin Han i Centar za razvoj lokalnih usluga socijalne zaštite Vranje. Vranjska policija saopštila je da će zbog povećanog obima posla produžiti radno vreme svojih administrativnih ispostava. Prema navodima iz saopštenja policije, zbog povećanog broja zahteva za zamenu vozačkih dozvola, šalteri odseka za upravne poslove u policijskoj upravi Vranje i svim policijskim stanicama u okrugu radit će svakog radnog dana od 7.30 do 20 časova. Uz to policija će raditi i subotom i nedeljom od 7.30 do 15.30 časova. Policija je obavestila građani da stare dozvole moći da zamene i posle krajnjeg roka, 10. juna. Ali da njima neće moći da upravljaju vozilima. Učenici gimnazije Bora Stanković postigli su veliki uspeh na takmičenju Nacionalna geografska olimpijada 2017. godine, organizovanog od strane Regionalnog centra za talente ispred Ministarstva prosvete. Vranjski gimnazijalci osvojili su 4 druga i 3 treća mesta na ovom takmičenju, koje je trajalo od 19. do 21. maja u Beogradu. Drugo mesto osvojili su učenici Damjan Stamenković, Tamara Nedeljković, Jelena Filipović i Miša Stanković. Dobitnici medalje za treće mesto su Marina Zlatković, Marko Pavlović i Relja Arsić. Takmičenje iz ove oblasti učenici Vranjske gimnazije nastaviće na Balkanskoj olimpijadi, koja će biti održana u Sloveniji. U maloj sali Skupštine grada održan je drugi sastanak organizacijonog odbora Mini Gitarijade, kojom je predsedavao gradonačelnik dr. Slobodan Milenković. Utvrđena je satnica i dogovoreno da 2. juna, za kad je predviđeno održavanje ovog događaja, od 17 do 18 sati bude održan defile motociklista, a da otvaranje Gitarijade bude u 20 sati. Najavljeno učešće preko 300 motociklista i precizirana maršruta kretanja. Sportska hala, Bulevar Avnoja, Stefana Prvovenčanog, Beogradska, Partizanska, Trg Republike Cara Dušana, Nemanjina, Pariske komune, Sportska hala. U toku je prijavljivanje bendova koji će se takmičiti na Mini Gitarijadi. Klub malog fudbala Vranje pobedom nad ekipom Niš 92 rezultatom 9:4 uspešno je završio sezonu u drugoj fudbal ligi Istok. Utakmica u Vranju sa niškim timom bila je lišena svake neizvesnosti, samo se čekao kraj meča i konačan rezultat. Pirot je osvojio prvo mesto, dok su Vranji Put Inženjering iz Niša ostvarili plasman u jedinstvenu drugu ligu, koja će se igrati od jeseni. Biće to kvalitetniji rang takmičenja jer će ligu sačinjavati stari prvoligaši: SAS iz Zrenjanina, Vranje, Metalac, Colorado i Novajlije, Jastrebac iz Blaca, Forum K iz Vrbasa i Ivanjica. We'll be right back.